Policija i nadležna tužilaštva uskoro bi mogla da se pozabavi poslovanjem Fonda zdravstva. Konačno su se bar oko toga saglasili opozicija i vladajući. SDS i SNSD predložili su slične zaključke kojima od nadležnih organa traže da ispitaju navode iz revizorskog izvještaja o poslovanju Fonda za 2012. godinu. SDS je otišao i korak dalje. Oni su zahtijevali da se revizorski nalaz hitno dostavi Upravi kriminalističke policije. SNSD je u svojim zaključcima od vlade i resornog ministarstva zatražio da se preispita rad svih kadrova u Fondu zdravstva, što je i ocjenjeno kao najava novih smjena. Čitava skupštinska rasprava i optužbe opozicije odnosile su se na period dok su na čelu Fonda i resornog ministarstva bili Goran Kljajčin i Ranko Škrbić. Aktuelni akteri, direktor Fonda Darko Tomaš i ministar Dragan Bogdanić, nisu ni prisustvovali poslaničkoj diskusiji, ali ih je na najodgovornijim funkcijama zatekla vijest o zahtjevu da se preispita poslovanje Fonda zdravstvenog osiguranja. Nisam još dobio zaključke, nisam upućen da postoje zaključci. Svakako kad on bude usvojen i kada ih dobijem, da ću imati i svoj stav po pitanju tih zaključaka, ali ono što evo, ponovit ću opet što sam i malo prije rekao, jeste da sam uvjeren da svi zajedno trebamo naći snage, razumjeti o kakvom se sistemu radi, dati prioritete koji trebaju da budu, a ja vas uvjeravam da ovdje svi ljudi koji rade posao u interesu naših osiguranika. Darko Tomaš po poslovniku parlamenta nije ni bio obavezan da prisustvuje raspravi o revizorskom izvještaju. Međutim, iako nije bio tu, opozicija je za malverzacije i kršenje zakona prozivala sve koji su na odgovornim funkcijama u zdravstvu. Deficit fonda, koji u 2012. godini iznosio skoro 40 miliona maraka, sada je sigurno i veći, kažu u opoziciji, a vlada i dalje ne želi da otkrije kako je potrošen silni novac od tajnih poslova ugovorenih za vrijeme Ranka Škrbića. SDS je u svojim zaključcima insistirao i da vlada konačno skine oznaku tajnosti sa tih ugovora koji su nanijeli nemjerljivu štetu zdravstvu Srpske. Da se utvrdi gdje su pare. Ako je deficit 49 miliona, da vidimo zbog čega je. I ako su dugovanja 378 miliona, da vidimo zbog čega su i gdje je taj novac. Ako se duguje, mi sumnjamo da je taj novac potrošen za nešto drugo. Riječ je o revizorskom izvještaju i treba da se borimo za pravnu državu. Ako postoje elementi, znači, za krivično gonjenje, onda nek tužila što radi svoj posao, jer su zato ljudi plaćeni. Iako je i SNSD zvanično traži da se preispita poslovanje zdravstvenih ustanova, pojedini poslanici vladajuće stranke u hrpi nepravilnosti tražili su i dobre stvari o kojima, kažu, niko ne govori. Prije 7-8 godina skoro da nije bilo ni jednog citostatika na listi. Danas ih ima preko 70. Od 2011. godine praksa je da svi negativni revizorski izvještaji idu na poslaničku raspravu. Revizorski nalaz o Fondu zdravstva izazvao je dvodnevnu polemiku u parlamentu, iako se izvještaj odnosi na 2012. godinu. Uprkos žustrim raspravama i utvrđenom kršenju zakona, nadležni organi nikada nisu reagovali i ispitali navode revizora, niti sankcionisali one koji su prekršili zakonske propise.